Republički štab za vanredne situacije na današnjoj sednici donio je zaključak kojim se zadužuju sve osnovne škole u Republici Srpskoj da upis djece u prvi razred propisan zakonom o osnovnom vaspitanju i obrazovanju, a koji je onemogućen pojavom bolesti izazvane novim virusom korona COVID-19, organizuju čim se za to steknu uslovi, izjavila je na preskonferenciji održanoj nakon sednice štaba ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Natalija Trivić. Osnovne škole u Republici Srpskoj mogu da obavijeste roditelje koji imaju djecu koji trebaju da se upišu u prvi razred, da školama mogu dostaviti elektronski samo podatke o djetetu, a da će se dio koji se odnosi na upisa koji obuhvata i sistematske preglede zapravo obaviti kada se steknu uslovi za to. Kada je riječ o odvijanju nastave na daljinu, Trivićeva je rekla da će se nastava odvijati i za vrijeme trajanja proljećnog raspusta od 13. do 20. aprila. Ono što je važno reći jeste da nastava na daljinu neće biti odvijana u vrijeme, da kažemo, vaskršnjih praznika, Velikog petka i ponedjeljka. Trivić je podsjetila da je obezbjeđeno 1200 računara za učenike osnovnih i 500 računara za učenike srednjih škola koji nisu imali računare kako bi mogli neometano da prate nastavu na daljinu. Također, riješili smo i problem interneta. Dakle, od 2770 dostavljenih brojeva, 1507 brojeva su imali mjesečnu internet potrošnju od 10 konvertibilnih maraka na više, tako da smo mi, sumirajući, da kažemo, sve ove potrebe koje su nam rekli, odlučili da besplatan internet od 15 GB na mjesečnom nivou će biti omogućen za 1005 učenika. Trivić je naglasila da je Ministarstvo za visokoškolsko obrazovanje i naučno-tehnološki razvoj sa društveno-odgovornim kompanijama dogovorilo nabavku još 1000 mini računara koji će biti podijeljeni učenicima izrazito nerazvijenih opština. Ona je, odgovarajući na pitanje novinara o dopisu ministarstva o izdvajanju novčanih sredstava od plata zaposlenih u prosvjeti za Fond solidarnosti za obnovu Srpske, istakla da je navedeni dopis u formi preporuke, a ne obavezujući. Mi smo preporučili svim zaposlenima u osnovnim i srednjim školama da u skladu sa svojom voljom, dakle dobrovoljno, ukoliko žele, da izdvajaju sredstva u domenu do 1000 maraka plata do 5% i preko 1000 konvertibilnih maraka plata do 10%. Ona je ponovila da se nastava na daljinu odvija neometano uz potpun angažman profesora, ali i roditelja.